Do kraja dana naše područje bit će pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska u Srbiji pretežno vedro vreme i danas i narednih dana. A od sutra nam stiže i topliji vazduh iz oblasti Mediterana. Temperatura će biti viša za 4 do 5 stepeni i još danas sveže. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, tokom dana u našoj zemlji pretežno sunčano i malo toplije vreme. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura bit će u intervalu od 6 do 10 stepeni.